imamo naše devojce, a te uvidime školni djeti za jednim malim divadelkem. Ja vam dva praca ako ja postavim. Nije to povidaj, tebi mi si krala, ali ne
deco, teme napiju. A, ne troci me čas. Thank you.
Skupine i folklorni skupine, od te
kude me uvidjeti folklornom skupinu Orava, Matnjići, Slovenski, Mezorač. I don't know.
traktornim Sobor Orava, Matići Slovenski Bezorač. Evo pan poslanec mu si i tada mu dam uznanje, podjekovanje za mena, za pana Bilka, za Savjet za nacionalne manjine i Ministerstvo kulturi. Evo, je vam da se uznati. Odpuste još jednom že musim ir, gdje se opravo dali dinski, dinski libi, a djekuju na tek podjekovanjih, jak za jednak pro radu pro narodnosti menšini ministerstva kulturi, gdje ima spolupracu, a koji nam vješ, že spolupraca bude i dal i vješ. Všechno najlepši v tomto roce, hodně štěstí, zdraví a hodně úspěchu v práci. Hezky nám všem. Děkuji. A te pjevačka skupina Vlaš Česki besedi Mezorak istok. Thank you.
Thank you.
te uzmiš ime pjevečkog skupinu Matice slovenskih nezorača. Thank you.
Zagrebačke skupine Matice Slovenske, a te uvidite folklornu skupinu Pročevnji, Česki besedni mezurav, čiji skuti bodem konči program.